U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos se rodi, vaistinu se rodi, rođeni moji. Srećna vam naša pravoslavna, hrišćanska Nova godina, milosti i ljubavi Gospodnje. Evo, još jedna brojka skliznula je na brojanici života. Još jedna godina, još jedan deo života odronio se u prošlost. Za godinu dana, za poveliku vremensku stopu, čovjek je bliže grobu. Zato vredno je razmisliti o prolaznosti svega i više nego ikada poželjeti o novoj godini novi život. A novi život jeste samo Gospod Isus Hristos. Još jednom je zemlja optočila sunce svojom kružnom putanjom, kupajući se po večitom zakonu reda i sklada u sunčanoj svetlosti i životu. I ove nove godine u svom novom zvučnom hodu obneće ona možda samo do pola svoje staze, tvoje i moje rumeno živo srce, a potpuno ravnodušna prema žaru i pepelu domotaće, možda bez mene i bez tebe, sa ugašenim našim srcima svoj zlatni omot. Opet po zakonu reda i sklada u svemiru. Šta raditi? Preporučuje se svakoj živoj duši da prvoga dana nove godine razmišlja o neprolaznosti svojoj. Već je odavno 12. čas. Davno je čovjek na raskršću dveju godina, dveju večnosti. Jedna večnost je prošlost, smrt, zlo, druga je večnost, budućnost, život, Bog. Ne treba se zavaravati. I vreme i čovjek bez Boga ne postoje. Nova godina bez Boga uvek je stara godina sa teškim i crnim jarmom oko vrata, bez nade, bez utehe, bez radosti. A nova godina u Bogu je istinska, jedina prava nova godina. Godina svih godina i svih vekova i svih vremena. Početi verom i završiti delom i obratno. Početi delom, završiti verom krug svog života znači ovu prolaznu novu godinu pretvoriti u večitu novu godinu, u večni život. Rekoh, još jedna brojka skliznula je na brojanici života, a smrt je tu možda pre zvezde Danice. Na dan nove godine jedino je zato vredno razmisliti kako ući u novi život, u večni život. A šta je večni život? Novi večni život je Gospod Isus Hristos, jedini, večni i besmrtni. Možda ćeš danas postati najbogatiji čovjek na svetu. Šta vredi to ako ti je telo skrhano, a pluća sparušena, pa ne možeš ni gutljaj beloga mleka da progutaš? Više vredi dan zdravlja nego grudva od zlata veća. Svako zdravo krvno zrnce meri se koliko dukat suvoga zlata, a zdravo oko koliko sve drago kamenje ovoga sveta. Možda ćete danas zasuti cveće
i pohvalama i proneti slavu tvoju na sve strane od kraj do kraj sveta. Šta ti to sve vredi ako ti je duša razorena i zamračena ličnom nesrećnom, koja ne bira svoju žrtvu i ne pita za tvoju zemaljsku slavu. Potajni pridah duhovne smrti paruši lovorove vence, a krik bola nadglušuje slavopojnu gromovitost. Mnogi slavni ljudi umrli su sa gorkim osmehom. Na dan smrti procvetao im je na usnama pelen života. Mnogi bi se ispod odra nasmejali kitnjastim pogrebnim slovima i mrtvom rukom pokidali trnov venac taštine. Možda će ti danas suđaje proreći stogodi život. A šta će ti on ako je zatrovan patnjom i besmislom? Često je dugi život duga tamnica. Nekad je jedna godina samo kao 100, a 100 godina kao ni jedna. Poneki presakli panj bez stabla i lišća i mrtvih korena vekuje pusti vek duže od jedre drenovine. Rođeni moji, zar nije lepše proleće jedne ljubičice od 100 zima ogorelog panja? Našto život bez života? Bogat čovek suva je smokva, slavan čovek je praporac koji zveči, a dugi život je okrečen grob, ako u njemu nema Hrista da mu donese nove sokove i nove cvetove, ako ga Hristos ne učini zvonom nebesnih zvonova, iz njegovog groba ne uskrsne život večnosti. Zato danas, na dan prvi nove godine, na dan prvi želja, ne traži ni bogatstvo, ni slavu, ni dugi vek ovoga prividnog živovanja, nego traži Hrista koji će sve to božanski bogato podariti i tako da traje do veka. Jer, rođeni moji, Gospod Hristos je jedina bogata, slavna i večna nova godina. Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Neka vam je srećna i Bogom blagoslovena nova godina 2024. godina milosti Gospodnje. Gospodnje, Gospoda našeg Isusa Hrista, kome neka je slava sa bespočetnim njegovim ocem i presvetim i blagim i životvornim duhom njegovim sada uvek, kroz sve nove i stare godine, nove i stare decenije, nove i stare vekove. Amin.